U vladi Srpske hvale se rastom BDP-a u ovoj godini. Ekonomisti i ljudi iz opozicije odgovaraju da vlada nema razloga da se hvali. Ostvarujemo konstantan rast BDP-a, tvrdi ministar financija Republike Srpske. To je ostvareno zahvaljujući mjerama vlade, objašnjava Zora Vidović. Naš BDP je rastao u prvom tromjesečju 2,3%, u drugom tromjesečju 10,2%, a u trećem tromjesečju između 5 i 6. Još nije objavljen podatak, ali je procjena između 5 i 6. Prema tome, procjena je da će BDP na nivou 2021. rasti između 5,5 i 6%. Inflacija neće dostići taj procenat, nadam se. Pravljenje poređenja sa prethodnom godinom je ekonomski neprihvatljivo, tvrdi ekonomista Zoran Pavlović. On objašnjava da nije vlada zaslužna za ovogodišnje procente. Prošle godine smo imali zaključavanje, nismo imali definisan način i mogućnost dolaska dijaspore u letnjem periodu, nije bilo turizma, dakle mnogo stvari se zaista nije desilo prošle godine, što je ove godine ipak na bazi mera i vakcinacije stvorilo uslove da dođu naši ljudi iz dijaspore i da naravno se pojave ponovo i neki turisti koji su ipak značajno doprinosili povećanju brutodomaćeg proizvoda. Narod zna kako živi i koliko je čega mogao kupiti prošle, a koliko ove godine, kaže poslanik Nebojša Vukanović. Jasno je da se tu radi o manipulaciji, da je ta rast BDP-a posljedica zaduženja na Londonskoj berzi i stalnih zaduženja Republike Srpske, da su to dakle pogrešno tumačenje statističkih podataka i dovoljno reći da za minimalac koji prima, nažalost, već veliki broj radnika u Republici Srpskoj, prošle godine su mogli kupiti 100 kila brašna, 20 litara ulja, 10 kila šećera, a ove godine je njihova kupovna moć 30% manja. Rastom BDP-a hvalio se i premijer Radovan Višković. On je rekao da je raspodjela koeficijenata BDP-a najbolja u istoriji Srpske, što ukazuje na oporavak ekonomije.